Ministarka privrede Anđelka Atanasković posjetila je porodičnu firmu Sweet Home iz Brusa i tom prilikom izjavila da je razlog posete veliki uspeh u radu i poslovanju jedne žene. Posebno mi je drago što sam upoznala gospođu koja kaže da je dobila isto nagradu žena Zmaj i kako kaže da je 24 godine od kad posluje nikad niko nije posetio, tako da je meni izuzetno drago što sam baš ja danas tu i što smo mogli da joj pomognemo da praktično sa našim sredstvima iz Ministarstva privrede kupi nove mašine, novu opremu koja će pomoći za dalju proizvodnju, a također će, koliko sam videla, planirali su da šire proizvodnju, bit ćemo im opet na usluzi, jer sve firme koje dobro radi, koje opravdavaju svoje sredstva koje dobiju od Ministarstva privrede, mogu i dalje da konkurišu i da normalno računaju na nas. Također mi je posebno drago što su njena dva sina također ostala sa njima tu da rade i da nastave posao, jedan koji se vratio iz Amerike. Tako da je to jedan veliki plus za Srbiju, za sve ono što predsjednik ulaže sebe da stvori bolji ambijent za našu omladinu, za našu decu i da se to pokazuje na očiglednim primjerima, da deca koja su nam po svetu da se vraćaju i da sa svojim roditeljima praktično rade, preuzimaju poslove i to je nešto što nam je cilj i što radimo svi na tome zajedno sa predsjednikom. Sve je džaba ako nemate kome to da ostavite. Tako da ja stvarno mi je drago što danas stojim s ovim ljudima tu, stojim na raspolaganju za sve ostale pomoći i potrebe koje budu imali u Ministarstvu privrede i hvala im na gostoprimstvu. Predsjednica opštine Brus Valentina Milosavljević zahvalila je delegaciji Ministarstva privrede na poseti. Ovaj privredni subjekt Sweet Home, jedan od najreprezentativnijih na teritoriji naše opštine, je korisnik sredstava Fonda za razvoj i ministarka je imala prilike da vidi gde su ta sredstva uložena i koliko je to pospešilo i unapredilo proizvodnju firme Sweet Home. Imati jednu mašinu u vrednosti od 150.000 evra, lasersku, koja omogućuje da se bilo koja buđava bobica odstranjuje iz proizvodnje, znači mnogo i govori mnogo, a pritom ova firma koristi isključivo ekološke proizvode, isključivo biološku malinu, biološku kupinu i to mnogo znači. Vlasnica firme Svetlana Miljković istakla je da je veoma ponosna i srećna zbog ove posete. Imali smo sa ministarkom jako konstruktivne razgovore, tako da se nadamo i još boljoj saradnji sa Ministarstvom privrede i Fondom za razvoj Republike Srbije nego i do sada. Ministarka privrede Atanasković pozvala je i druge firme da konkurišu za neke od programa Ministarstva privrede, kako bi započeli, ali i unapredili poslovanje.